Anđelković je komentarišući rezoluciju Evropskog parlamenta o Bosni i Hercegovini u dijelu u kojoj se međunarodni akteri pozivaju da reaguju na secesionističke napore rukovodstva Srpske, rekao da je to u stvari poziv NATO-u za vojnu intervenciju. A kada bi to uradile, onda bi došlo do rata. Jer srpski narod koji je stvorio Republiku Srpsku u vrlo teškim okolnostima, kad je Amerika bila dominantna u svetu, sigurno danas, kada Amerika već gubi pozicije, ne bi prihvatio da se odrekne od Republike Srpske. Intervencija mako evropske izazvala bi sukobe na Balkanu, koji bi po principu domino efekta ceo Balkan gurnuli u nesreću. Prema njegovim riječima i NATO stratezi koji bi inače protiv Srba preduzimali mjere, to dobro znaju. Svesni su da kad bi preduzeli te mjere, otvorili bi front sebi u pozadini i to bi za njih bila velika šteta. Zbog toga se uzdržavaju od poteza koji bi bili vrlo agresivni u praktičnoj sferi. On je naglasio da bošnjački političari vide da prolazi voz i da ono što nisu uspjeli do sada nametnu neće moći da nametnu ni u budućnosti, te stoga preko svojih lobista u Evropskom parlamentu huškaju Zapad da proba posljednjim naporima tako nešto da uradi. Mislim da ipak na Zapadu ima dovoljno racionalizma i dovoljno zdrave pameti da tako nešto neće uraditi. Podsjećamo, Evropski parlament usvojio juče rezoluciju o Bosni i Hercegovini u kojoj se naglašava da je tempo pristupanja Evropskoj uniji određen s provođenjem reformi, te pozivaju međunarodni aktere da podrže OHR i da reaguju na secesionističke napore rukovodstva Republike Srpske snažnijim i kredibilnijim pristupom.